srpski futbol posle tri godine koliko je nosio dres Bate Borisova. A prethodno je nastupao za Crvenu zvezdu. Campbell, nije loš centaršut, boksuje loptu golman Milojević, a onda je međusobnom duelu uz jedan nerešen rezultat. Prilika za Jankovića, lopta kod Arsića, da li igra rukom ovde, Obradović jeste, penal je dosudio Dejan Trivković u 15. minutu, lopta pogađa Obradovića u ruku i to je bilo dovoljno za Trivkovića da pokaže na, odnosno Vulić Stiv, Elimirović 1, ali prvi put sada Strahinja Manojlović brani penal, Manojlović nije uspeo, a Novica Maksimović postiže pogodak na isteku 16. minuta i donosi prednost domaćinu. Novica Maksimović koji postiže treći pogodak u sezoni. Drugi... Da vidimo, Gojković pokuša kombinacije, lopta na Kopitovića, intervencija u posljednjem trenutku, a onda udarac i to vrlo opasan koji je uputio Campbell. Na kraju je nešto na teren. On deluje nekako kao realna opcija za Dodića, centrašut Miletića. Izbacio loptu Tanasijević ispred Gigića. Ponovo Miletić. Janković, Babić, nema faula. Lopta kod Gojkovića. Gojković sačekao je Dolmagića. Dolmagić, centrašut, opasno je, autogol! Autogol, čini mi se da postiže Nikola Janković u 29. minutu i evo izjednačenja. Da li Gigić, da li autogol Jankovića, sada ćemo za nekoliko trenutaka. Koji je stigao iz Zorije iz Ukrajine. Dobar napad Maksimović, Maksimović probao je da šutira kroz tunel Tojčiću. Lopta kod Denića, Denić pa Arsić, velika šansa Arsić, brani Manojlović, kakva šansa za Arsića u 33. minutu. Neverovatno kako su loše branili ovu akciju domaćina fudbaleri. Ovo je pokupio Adamović, Gojković, Dolmagić, bez mnogo razmišljanja, lopta daleko napred, Ćosić, tu je Gigić, može li Campbell to da pokupi? Može, Campbell ide u šestosterac. Campbell otišao je suvišno u stranu i dalje Norman Campbell, njegov udarac, usa, gol linije Ćosić. Ili gol, ipak gol, izgleda da nije stigao Đorđe Ćosić, evo preokreta u 34. minutu za Javor Matis, 2-1, Campbell strelac. Manje od 5 minuta je bilo potrebno gostima iz Ivanjice da preokrenu rezultat na Karađorđu. Norman Campbell, ali ovde Denić, Janković. Janković vrlo lepo za Kristijana. Kristijan, udarac Brazilca u gol, ali lopta koja ide direktno u Manojlovića. Otvorila se potpuno utakmica na Karađorđu. Nova prilika za Lazara Arsića. Šatorec igrača Mladosti Ćićina na skok. Arsić u peterac. Manojlović nema faula. Petom je tamo probao jedan fudbaler Mladosti. Da li je to bio Kristijan? Na kraju se odbranio Javor Matis. Manojlović je tamo bio u kontaktu sa jednim igračem Mladosti prilikom intervencije. Mislim da zbog toga protestuje fudbaleri Javor Matis. U ovom trenutku je Dejan Trivković ocvirao kraj prvog polovremena na Karađorđu, dakle, tri gola smo videli u prvih 45 Ćosić. Zaustavljen Milić od strane Tojčića, Dukure grabi napred drugim korakom, Dukure vrlo lepo za Gigića, Gigić u šestostercu, Gigić, Gigić, centaršut i to oštra lopta, traži je Campbella, ali dobra reakcija Milojevića. Posle nepuna dva minuta igre i svakako je lopta u rukama Milojevića, pa nije bilo potrebe da se prekide igra, čak i ako je bilo prekršaja. Ilić, ovo bi trebalo da je
Kristijan, centar šut, lopta uša sa Sterac. Nezgodno je bilo, bili su tamo i Arsić. Ovde opasan napad Mladosti, sada na drugoj strani uzvraća Javor Matisevo, Gojkovića sa loptom, ide paza Kembela u prostor, Kembel u sredinu, prazan je gol, ali ne može da lopte Gigić, nije mogao ni Milošević. Dolmagić, Milošević, lepo za Dolmagića, Dolmagić ima dosta vremena, evo šanse, Kembel, ima li gola? Ima! 3-1 vodi Javor Matis, 56. minut, drugi pogodak. Evo vidite sami zbog čega, dakle, potencijalna igra rukom napadača. Da, ipak igrao rukom Kembel, nema gola. Nikuzije, dakle, posle 7,5 godina se vraća u srpski futbal. Saša Marković mogao bi da pomogne ekipi Mladosti u ostvarivanju cilja. Marković, odmah udarac sa nekih 23-4 metra je kao napadač i kao krilo. Centaš od Kristijana, interveniše Adamović. Ovo je moglo da bude nezgodno, nije krenuo na tu loptu. Lopta napred, evo sada možda prostora za ekipu Mladosti. Evo šanse, brani Manojlović. I dalje nije prošao opasnost. Izbacuje sada Miletić. Kakva je to bila prilika, čini se, za Kristijana. Mogao je Brazilac na debiju u dresu Mladosti. Za Kristijana, evo centrašuta, lopta ka Miliću. I dalje Milić, Mituljikić, centrašut, lopta išla na Peterac, na kraju je izbacuje tamo Obradović u poslednjem trenutku. Tokom zime, 25-godišnjak iz Kraljeva koji je stigao kao slobodan igrač. Da vidimo sada ovu situaciju, Milić nalazi se, evo velike šanse. Odbrana, nema gola! Da li je moguće da lopta nije završila u mreži? Ne verujem rođenim očima šta je promašio Kristijan na drugoj stativi. Ovo je nešto... Srećnije ruke, ako tako možemo da kažemo. Ali Trivković vrlo dobro vodi utakmicu večeras na Karađorđu. Ovo je Miletić, centaršut, velika šansa! Evo kazne! Evo kazne za promašaje Gala i Kristijana u 77. minutu. 3-1 pogoda koji postiže Luka Ratković, dakle, Novajlija u ekipi. Gal pokupio loptu, Milić ponovo... Roman Gal, Gal ide na Miletića, Gal u sredinu, evo šanse, evo gola! Nije gotovo, 3-2, ni Tuljikić izgleda strelac. Pogodak Jovana, ni Tuljikića u 82. minutu, ne predaje se još uvek Mladost. Prvi gol, izbacuje Adamović. Evo Ratkovića, strelca trećeg gola za Javor Matis, može li Tanko, Maksimović je tu, ali Tanko je spretniji, Tanko ide u šesterac i dalje Tanko, šansa je, brani ovo ipak Milojević. Prilika za četvrti gol u 91. minutu, ali Maksimović. Dobro je skočio Bradović, Tukure, pa onda Ratković iz prve, odlično za Tanka. Ne, ovo je Kembel, Kembel, 1-1 ima Jamajčanin, Kembel, brani ovo Milojević. Kakav zicer u 94. minutu domaće ekipe Milojevića, da vidimo. Gal, 96. minut je počeo, Gal, pada ta lopta u šesterac, evo udarca Maksimovića, kakva šansa, brani Manojlović i dalje opasno, Milić, pored gola. Neverovatno kakvu su priliku imali. Domaći Vidakov na kraju ne uspeva u 96. minutu. Prvo Maksimović i u ovom trenutku kraj meča svira Trivković. Izuzetno uzbudljivo drugo polovreme na Karađorđu.